Prvo pitanje, da li u ugovoru o javnom privatnom partnerstvu postoji odredba o osvetljenosti koja treba da se postigne? To je ono lux. Ugovorom jeste definisano na taj način zato što je svaka saobraćajnica, to je ulica, definisana kojoj klasi saobraćajnice pripada. Na osnovu te klase normativi definišu osvetljenost svake saobraćajnice, odnosno stubova javne rasvete u toj saobraćajnici.